أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم. U ime Allaha milostivog samilosnog. Poslanik vjeruje u ono što mu se objavljuje od Gospodara njegova i vjernici svaki vjeruje u Allaha i meleke njegove i knjige njegove i poslanike njegove. Mi ne izdvajamo ni jednog od poslanika njegovih i oni govore čujemo i pokoravamo se, oprosti nam Gospodaru naš, tebi ćemo se vratiti. Allah nikoga ne opterećuje preko mogućnosti njegovih, u njegovu korist je dobro koje učini, a na njegovu štetu zlo koje uradi. Gospodaru naš, ne kazni nas ako zaboravimo ili šta nehotice učinimo. Gospodaru naš, ne tovari na nas breme kao što si ga tovario na one prije nas.
Gospodaru naš, ne stavljaj nas u dužnost ono što ne možemo podnijeti, pobriši grijehe naše i oprosti nam i smiluj nam se. Ti si Gospodar naš, pa nam pomozi protiv naroda koji ne vjeruje. Istinu je rekao uzvišeni Allah.